Podkast u živu. Podcast. Drugačija radioveza. Dobar dan, 11 sati, 10 minuta, počinje još jedna drugačija radioveza. Moj gost, ako je baš to prikladan izrast za čovjeka koji je u svojoj kući Vlado Jovanović, kolumnista Antenem, publicista, istoričar, ako mene pitate, ne zato što je naš po ponaj, najbolji poznavalac crkvenih prilika, mnogo van granica Crne Gore. Vlado, dobrodošao. Hvala Darko, ko pozdrav svim onima koji nas slušaju. Koji nas sad slušaju, kasnije će nas čitati i gledati, zapravo mene nemaju šta da čitaju, nego će čitati na našem portalu Akcent iz ove emisije, na YouTube kanalu kompletno emisije. Dakle, uh, juče sam u drugačije radio vezi rekao nešto što pretendujem da je moglo biti duhovito, ako nije, izvinjavam se, da je postao neki tiket, uh, pa da si ga popunio onim Ne mogu da kažem prognozama, nego najavama onoga što će se desiti u posljednjih recimo godinu, dvije, na crkvenom planu i u Crnoj Gori i u regionu u pravoslavnoj vaseljeni na koncu konca, o, tu bi svi pogodci bili, dobro bi se pare uzele. Ali sad da ozbiljimo priču, dakle, desilo se i ono što si mnogo puta najavljivao, e, vaseljenska patrijaršija je juče preki mnogi pojednostavljaju stvari pa kažu dala autokefali u Makedonskoj pravoslavnoj crkvi. Nije. Nije, nije. Ne. To je, čini mi se, moglo bi se reći, uvod u to. Tako mnogi je. Mnogi misle da je neminovnost da će jednoga dana to biti i konačna autokefalija, ali najbolje sad da nam objasniš šta se to zapravo desilo. Šta je po svojoj suštini taj akt Vaseljanske patrijaršije u odnosu na Makedonsku pravoslavnu crkvu, odnosno ohri Ohridsku arhijepiskopiju. Sve je tu jako, jako važno, značajno. Ništa nije tek tako. I potrebno je razjasniti da bi ljudi sagledali važnost ovog događaja do kraja. Da, Darko, ti si u pravu. Dakle, ne radi se odluka od poneđeljka Svetoga Sinoda Vasiljanske patrijašije, iako je to tako klasifikovano kao Sinod, ali i patrijašijski akt, to je akt, to nije tomos. Dakle, hjerarhijski, to je jedan niži Ni, uh, niže rangirana odluka, ali ona je veoma, veoma značajna, ne samo za Makedoniju, ja bih rekao da je značajna i za Crnogoru. O čemu se zapravo tu radi? Dakle, pri, uh, prije četiri godine uh, je uh, jer, jer, jerarhija Makedonske pravoslavne crkve Ohridske arhijepiskopije, koja je 1967. godine jednostrano samo znači proglasila ili samo proglasila autokefaliju prevedeno na nekakav lajički jezik ocipljenje od crkve Srbije ili srpske pravoslavne crkve i koja je zbog toga odlukom Svetog arhijerejskog sabora crkve Srbije iz 1967. godine a nakon toga a, i brojnim drugim aktima i odlukama najviših tijela crkve Srbije proglašena za raskolničkom, jučerašnjom, da, odnosno prekičerašnjom odlukom sinoda Vasenske patrijašije je osporeno, odnosno poništena je ta, te odluke Srpske pravoslavne crkve ili crkve Srbije na osnovu kojih je dosad ne samo crkva Srbije, nego i sve crkve ove koje se vode u diptihu, dakle, su smatrale da je ta jerarhija raskolnička u Makedoniji. Od juče, odnosno od prekjuče, ona to više nije. Dakle, 2018. godine jerarhija Makedonske pravoslavne crkve je podnijela žalbu ili apelaciju Vasenjskoj patrijašiji, što je predviđeno po kanonima i sveštenog predanju. Dakle, Vasiljska patrijaršija se tu pojavljuje u izvjesnom smislu kao drugostepeni crkveno-sudski organ. Nakon četiri godine razmatranja oni su prekriče donijeli odluku kojom su znači, ustanovili da je jerarhija makedonske pravoslavne crkve kanonska. Dakle, a, a, to je a, prva najvažnija odluka. Šta je konkretna posljedica te odluke? Konkretna odluka? posljedica te odluke je da je koliko je sutra možemo očekivati da će uh, jera, makedonska jerarhija uh, znači da će recimo u Skoplje doći neki arhijera i vasenski patrijaši i da će se sasluživati liturgiju sa makedonskom pravoslavnom crkom. I taj čin znači praktično de facto još uvijek priznanje makedonske pravoslavne crkve odnosno ohridski arhijepiskopije ili ne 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 uh, ako se kaže uh, samo priznanje onda će to ljudi da misle da, da je to autokefala zato smo tu da razjasnimo dakle, oni uh, vasijenska patrijaršija koja je majka crkva za sve pravoslavne Slovene dakle i makedonce i Srbe i ruse i Čehe i Slovake i Poljake i Bugare što je strašno važno i Bugare crnogorce, crnogorce, ona je majka crkva i za pravoslavne albance, i za još neke druge narode. Dakle, što, što se tiče dakle, pravoslavnih slovena, vasinska patrijašija, majka crkva. Zašto? Zato što su preko vasinske patrijašije svi sloveni primili pravoslavlje. Dakle, preko solunske svete braće Cirila i Metodija, mi sloveni pravoslavni smo primili hrišćanstvo. Nakon toga Vasenska patrijašija je na područjima gdje su se naseljavali pra, pravoslavni, budući pravoslavni sloveni, jer to je bilo u 9. vijeku, šizma crkvena je bilo u 11. vijeku i tako dalje, tako dalje. Ona je osnivala svoje parhije, episkopije i tako dalje. Tako da mi pravoslavni sloveni Dakle, imamo majku crkvu koja se zove Vasenska patrijaša. Recimo, uh, kad se tiče Gruzije, Gruzini, oni uh, njima Vasenska patrijaša nije majka crkva. Njima majka crkva Antiohijska patrijaša još iz četvrtog vijeka, da ne ulazimo sad u to područje. A dakle, što se tiče nas, ona je svima nama ma, uh, majka crkva. Što je da daje kanonsko pravo da donosi ovakve odluke? Ne samo to, nego nezavisno i od te činjenice, Vasenska patrijaršija, je dakle Vasiljanski patrijarh je proto. On je prvi u, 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 u istočno pravostavnoj crkvi, ne u smislu, kako to zove Americi tvrde, da je on sad neki papa ili da želi da postane papa, nego naprosto to je poredak u diptihu. Neko mora biti prvi. Kao što neko o, u, u, liturgiji koja se drži u, u, u nekom selu, tamo mora biti taj prvi proto, proto je rej ili uh, koji načelstvuje nekom službom. Tako, uh, to je crkvena uh, hi Dakle u crkvenoj hijerarhiji takođe postoji hijerarhija. Dakle uh, što se tiče žalbe, dakle ili apelacije, to je primjenjivano i u prošlosti, to se primjenjuje i danas. Interesantno, to je dakle primjenjeno i u Ukrajini prije tri godine, jer je tamo u istom postupku su Uh, odnosno sličnom postupku su uh, dakle, ukrajinsko srštenstvo koje je Moskovska patrijašija dota držala uh, za raskolničko takođe podijelo žalbu i takođe dakle vasinska patrijašija u istom postupku žalbe apelacije dakle utvrdilo da pri, primjenom ekonomije dakle ne baš uh, uh, ali istog onog načela kojeg 1922. je crkva Srbije dobila tomu. Ali ovdje se radi o, o procesu žalbe. Dakle, ekonomija e, primjena na oportuniteta. Dakle, kad se ne drže e, crkva, radi veće je koristi i veće je dobiti. Okay, to je to račun. Dakle, onda se e, neki margine se zanemaruju i uzima se suština. Suština je darko ovdje. Da, su Ukrajini praktično prije izvjesnog vremena milioni ljudi bili van Uh, istočno pravoslavne crkve iz političkih uh, razloga. Zato što, uh, što je prema njima primjenjena diskriminacija i zato š, uh, što je njihovo proglašenje u takozvane raskolnike bila uh, necrkvena odluka. To je utvrđeno u Ukrajini prije uh, tri godine. To je preključe utvrđeno i za Makedoniju. Dakle, uh, to bi bio neki prvi korpus uh, E, zašto je e, posljedica, zašto je ova, ova odluka Vasiljske patrijaršije važna. E, skrećem pažnju da je Vasiljske patrijaršija također, dakle, poništila ove odluke Sabora Srbije, odnosno Arhijedijskog Sabora Crkve Srbije, Sinoda Patriarhada. Dakle, e, da su, znači, e, makedonska jerarhija raskolička. Šta to znači? To znači da se teret odgovornosti za raskol u Makedoniji ne nalazi na takozvanim raskolicima, koji sad to idejure jure sa stanovišta crkvenog prava nijesu, nego je teret odgovornosti na crkvi Srbije. E sad, čime je Ruska crkva u slučaju Ukrajine, crkva Srbije u slučaju Makedonske pravoslavne crkve Orkidijske arhijepiskopije učinila da vaseljanska patrijaršija u jednom momentu skine teret raskolnički sa Ukrajinske i Makedonske crkve i da kaže, sad više ne možemo tako, vi ste zapravo krivi za stanje kakvo je sad, odnosno kakvo je existira decenija. Postoji će crkva Srbije koja sebe zove Srpska pravoslavna crkva. Ovdje se razumije Dakle, službeni naziv crkve u Makedoniji će biti okrinska arhijepiskop. Kako će ona sebe da zove? Da li Makedonska pravostana crkva ili nekako drugačije, to je već interna stvar. Izvini, moram samo za, da za, Carigrad, da naprav... za Carigrad je, ona će biti okrinska oh, arhijepiskopija, je, ali... kao što će crkva u, u Srbiji uvijek se stano sa pozicije dakle, uh, vasenske biti crkva Srbije. Zato i mi i, i govorimo crkva Srbije, jer držimo se onoga što je njen, da tako kažemo, međunarodni brend, međunarodni naziv. Dakle, ona je crkva Srbije. Uh, uh, Izvoli, Darko. Htio sam samo kažem da je prije deseta godina, ako mene pamćenje dobro služi, Ohridska arhijepiskopija ušla u upotrebu u komunikaciji Skopja Da, ali, i, jeste. I, uh, ali, Darko, da li je to, su nazivi, da, da, nazivi crkve... Uh, To je. Da li je to zapravo bila priprema terena i ne, to za ovo što ne, će se danas desiti? njih posto... makedonci su dosta lutali. Oni su 2017 recimo se obratili u bugarskoj pravoslavnoj crkvi i uh, rekli poslali jedno pismo u ime sinoda Makedonije i rekli znate vi ste naša majka crkva a vi sad ovaj rješite naše pitanje. Što je besmisleno? Možda je to bio jedan taktički potez da se ubrza ovaj postupak kasnije u Carigradu, ali dakle, tu je net, nikakva bu, crkva Bugarske ili crkva Srbije ili crkva Rusije ne može da riješi ovakva pitanja. Jedina adresa za rješavanje uh, ovakvih problema je, uh, je, je vasiljanska patriašija uh, i vasiljski patrijarh, da se razumijemo. Dakle, najveća vlast u istočno pravostavnoj crkvi su vasiljanski sabor. Postoji zadnji vasiljanski sabor, sedmi, održan 787. godine. Do danas nije održan taj sabor. Prema crkvenom e, kanonskom pravu e, Vasijenska patrijaršija ima mandat da između vasijanskih sabora donosi, da tako kažemo, VD rješenja. Dakle, koja moraju biti, da bi se skinulo ovo VD ili, ili e, e, nekakva o, oznaka privremenosti, one, uh, sve odluke moraju biti potvrđene na Vasovinsku sadu. Možda sadar. bolje nekonačnosti nego privremenosti. Da, s tim uvezi. Sve autokefalije koje su odobrene od 1850. godine, kada se tomosi kao posebni akti, izdaju od strane Vasovinske patrijašnje. Prije 1850. ne postoje tomosi autokefali. Crkve su se priznavale po takozvanom crkvenom običajnom pravu. Dakle, Ruska pravoslavna crkva nema tomos autokefali. Cenogorska pravoslavna crkva, istorijska crnogorska pravoslavna crkva također nema tomos autokefali. Ona je priznata na osnovu crkvenog običajnog prava. Dakle, nešto postoji, pokazalo se da je to da je to živo, da je to u skladu sa pravoslavljem, I svi su ga prihvatali kao takvi. I taklo. to se prihvati i to se u zakoni. I unese se u diptih. Dakle, unošenju diptih prije 1850. godine je bilo meritorno sa stanovišta priznanja autokefalije. Od 1850. do danas sve autokefalije, a dakle govorimo o sljedećim autokefalijama, to je autokefalija crkve Grčke, autokefalija crkve Ru Rumunije, autokefalija crkve Srbije, autokefalija crkve Albanije, Poljske iz 1924. A, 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 crkve Albanije iz 1937. ili 1908. Crkve Bugarske iz 1945. 6. pa onda nakon komunizma, znači nakon sloma komunizma, Gruzije 1990. 1998. Čeških zemalja i Slovačke i 2019 ukrajinske crkve. Svi ti, ti tomoci, autokefali moraju biti da bi postali konačni. Oni su VD. Te autokefali su prije vremena. Dok ih ne potvrdi vaseljanski sabor. Dakle, da još samo da, da me ljudi shvate. Uh -huh. Mimo ovih potvrda su svega pet crkava u istočno pravoslavnoj crkvi. To su vaseljanska ili carigradska, antiohijska, aleksandrijska, jerusalinska i kiparska. Zašto ti pet crkava? Zato što su one njihova autokefalija je priznata na vasiljanskim saborima. Dakle, tu je bila još jedna crkva, to je Rim, rimska crkva, međutim, nakon desi šizme dolazi. se to desi, ona se, dakle, dakle, to je to. to, je to. Vasiljanska patrijaršija ima mandat u ime vasiljanskih sabora da donosi odluke, ovakve odluke, ovako, ovakvog tipa. Ok, taj njen I mandat... I to mora da se potvrdi jednog dana. Na jednog dana. Taj... нен мандат оспорава во овом тренутку Црква Русија, Руска Црква и Црква Србија. По твоја процени, какве су нихове шансе да спрече последице овакве одлуке на Селинске Патријаршије према Охридској архиепископија, односно Македонској православној црква. Прво, што се тиче uh, uh, sveštenih kanona i crkvenog zakonodavstva. Evo da vidimo. Dakle, malo prije smo nabrali ovih 10, 9 ili 10 tomosa o autokefalijama koje je izdala Vasenjske patrijašnje. E, dakle, posljednji nesporni je bio 1998. za crkvu Čeških zemalja i Slovačke. Dakle, po istom principu po kojem je Vasinska patrijaršija dala svima njima tomose, uključujući crkvu Srbije 1922. odnosno prije toga u Kraljevini Srbije 1879. I na isti način urađeno urađeno i recimo na primjeru Ukrajine ili danas jutra u Makedoniji. Dakle, za dodeljivanje tomose nije potrebna nikakva saglasnost prethodna, niti nahranda potvrda bilo koje crkve. Dakle, tamo gdje vasiljanska patrijaršija u davnini donijela hrišćanstvo, osnovala prve, prve episkopije i tako dalje i tako dalje, dakle, ona je majka crkva i ona odlučuje ododjeli autoke. Dakle, to je unilateralna odluka koja li podrazumila nikakvo kosotvanje. Dakle, oni su 2016. Srbi i Rusi pokušali, U, uh, kada je trebao da se održi ovaj sabor odnosno on je održan, taj sabor na kritu koji je trebao da bude ovaj osmi valsinski sabor i to su bile uh, pripreme koje su trajale jedno stotinu godina preko stotinu godina su trajale i koji na kraju nije bio vasljanski sabor zato što Rusi u posljednjem trudku su odustali iz svojih razloga dakle oni su već bili pripremili i carigradska patrijašija se bila saglasila da rade po tom principu Darko o, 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 o kojom sad ti pričaš. Da znači svi, uh, da se, uh, sve pomisne crkve daju, moraju da daju saglasnost, konsenzus na neku autokefaliju. Vasenska patrijašija je, jer je, dakle, crkveno zakonodavstvo je živi organizam, jer osim i je, kao što se i zakonodavstvo u, u ovom državnom društvenom životu minja, tako se uh, mijenjaju neke stv... Eto, dakle, va, uh, Vasinska je pristana na to, u junu mjesecu 2016. de bio taj sabor na Kritu, Rusi nisu došli. I još dvije crkve, ako me pamćam. Stv... Još tri crkve, ali e, svoj da. Bugarska, uh, Bugarska, Gruzijska i Antijohijska. E, sad kad si pomenuo drugi put Bugare, vidio sam uh, recimo u komentaru jednog uh, analitičara Branka Đorđevskog, da kaže kako će biti vrlo zanimljiva reakcija bugarske crkve. Za sad bugarska crkva čuti. zapravo ni srpska crkva se nije oglašavala jedino Rusi. Ovaj pa ja mislim uh, su promptno reagovali. Ja mislim da da iz Moskve stiže domaći zadatak na temelju ove izjave Balašova Nikolaja protureak koji je predstavnik ovog dijeljenja za vanjske crkvene veze koji je rekao da je ovo kao Ukrajina grubo mješanje u unutrašnje stvari i politika često. Crkve Srbije antikanonska, politička, ovako onako i tako dalje, tako da je Moskva već dala recept duše, oni rekao mi ćemo znači naš stav će biti to je naš stav, ali mi podržavamo što god srpska pravoslavna crkva s tim odluči. Ja ne očekujem bilo kakvu reakciju crkve Srbije, odnosno njene patrijaršije, do održavanja Arhijerijskog sabora, koje, koliko se nezvanično ili poluzvanično čuje, je zakazano za 15. maj. Dakle, ovome treba, pošto je Arhijerijski sabor najveći, najveći, najveći organ vlasti u crkvi Srbije, a pošto je ovim dakle su poništene njihove odluke o proglašenju uh, makedonskih takozvanih raskolnika, dakle ovom odlukom prikočenažnjom Carigrada. Dakle, to prelazilazi ingerencije i, i i ovog Porfirija Perića, njihovog patrijarha i sinoda kao neke vlade. Dakle, oni o tome moraju da zauzmu stav. Inače, vrlo, je, vrlo je, će biti interesantno šta god da odluče, pored ostalog, zato što su nekolicina episkopa, od njih četrdesetak Srpske pravoslavne crkve, kao mladići, su kršteni <laughs> sve vremeno krajem 70. i 80. godinu u Makedonskoj pravoslavnoj crkvi, među njima i gospodin Joannike Mićević. Ja sam objavio dokaze... Petar Karevski ga je... Ne samo Petar Karevski, Petar. postoje i, i, ili smo, i njega smo, ja mislim, a, dakle, on ga lično Da, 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 bravo, upravo se misli da je on mitropolit pelagonijski. Da ga je on lično krstio i da se on toga sjeća i tako da, i tako da. Tako da, i sada, a, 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 znači, episkop je u crkvi Srbije koja koja od 67. dakle, od prije toga tvrdi da, da, da su oni raskolici. Dakle, krstio si se kod raskolika. E što... I biće interesantno kako on to glasa, u stvari više glasuje, jer on je episkop, ja mislim negdje od 2000. godine. Dakle, kada je bilo od 2002. oni razgovaraju u Nišu, pa kad su propali e, sa makedonskom crkvom, iz... pa je bi neki Niški dogor bio, pa jeste, pa nije, pa to, pa su oni nakon toga opet nešto glasali, tako da je u tome i učestvio gospodin Mićović. <gled> dakle, glasuje protiv svojih duhovnih roditelja, <gled> da tako... A isat e samo samo I, još da. još još nešto a, ne samo tek je 11.32. Šta je zanimljivo? Dakle 9. maja na dan pobjede Vashenska patrijaršija je objavila da priznaje za liturgijsko a, bohisto, kanonsko to je kanonsko, kanonsko ili liturgijsko, liturgijsko jedinstvo i kažu na teritoriji Republike Sjeverne Makedonije postoji kanonska Hierarhija Ohridska arhijepiskopija. Ona sad još nema neki određeni status. Za nas iz Carigrada ona je još uvijek dio Srpske pravoslavne crkve. Zato što mi priznajemo naš tomos, još uvijek mi ga nismo poništili. novog, da. Je iz 1922. Na osnovu toga tomosa ustrojena je crkva Srbije i dati je opseg, dakle, teritorijalna jurisdikcija na prostoru tadašnje kraljevine SHS, kasnije druge ove komunističke Jugoslavije i tako je. Bez obzira što se Jugoslavija raspala, dakle, od Trigava do Dzevđelije i dan danas je ak, akt, i Vasijanska patrijašija to prizna. Ali ona kaže taj dio teritorije vi vi nijeste sotoriološki, majčinski kao a, duhovni roditelji na čitavom jednom nacijom čitavu jednu naciju stvari ste vi proglasili za raskoročku. Ima odlična a, formulacija u, u saopštenju sinoda u tri tačke gdje se kaže ne samo sveštenstvo makedonsko, nego se kaže država i što je najvažnije narod mi ovim a, ličimo ranu raskola nepravednog raskola nepravedne i posipamo uljem i vinom uljem i vinom Po pa pravom tako to je miro pomazanje. E sad rane to a, naprosto to je jedna vrsta da tako kažemo a, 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 duhovne medicine, Vlado. Dakle ne možete vi Darko držati nekoga, bilo koga pojedinca, a ne kad su u pitanju stotine ili hiljade ljudi van okvira kanonske crkve. Zato što ste rekli da taj narod ne postoji da su oni izmišljeni, da njihova tradicija, kultura, da to ne vredi ništa. Ili kao ovdje u Crnoj Gori. Da ste izmišljeni u, u, u nekakvom titom jajcu. Da ste goveda jer pričate govedzim jezikom. Da poništavate kompletno kulturno nasljeđe i dostojanstvo jedne nacije, kao što je Crnogorska nacija. I da vi tražite, onda da kažete, e, pa mi smo kanonska crkva, svi oko nas su raskolnici fašisti, ustaše, komunisti, ovakvi, onakvi. Čoveče, pa to nema veze sa crkvom. Dakle, crkva, to nije posao crkve. Kao što se u ljekarskoj ordinaciji ili u čionici, ili u fakultetskoj u fakultetskom apiteatru. Ne bi trebalo da se priča o politici. Uopšte crkva, hram boži. To je to je još milion puta a, a, više od toga ne smiješ to da radiš, ne smiješ u redu, ti si to a, ti si finac, ti si Crnogorac, ti si srbi. Lijepo je to, to tebi istočno pravoslavna crkva ne spori. To je a, a, isto ovaj dio tvoga identiteta, ali to za tvoje spasenje i za našu misiju crkvenu, nema nikakve veze. Da li si ti bijelac, da li si crnac, da li si muško, da li si žensko, da li si dijete ili si uh, uh, starac od stotinu ljeta. Tu nema nikakve veze. Dakle, cilje crkve, spašenje ljudskih duša. Tu je misija crkve. Politika, barjaci, lupetanja. A, a ko će da bude ministar? Oće li ovaj da bude? To nije stvar crkve. Drugo, crkva nije sveštenstvo. Odnosno, nije samo sveštenstvo. Klir. Ona jeste i klir i episkop. Da, jer nema crkve gdje nema ep... Tačno, ali crkva je, crkva je prije svega narod. Dakle, kad vasiljenska patrijašija posmatra šta se a, o, unaokolo dešava. Šta se dešava u Lukani? Šta se dešava prema Makedoniji? Ne toliko. U zadnje vrijeme, šta se dešava u Crnoj Gori? Da tamo, onaj koji bi trebao da bude duhovni pastir, čitave države i nacije, odnosno većine toga stanovništva, dolazi u prijestonicu te nacije kao, kao, kao što Rusi e, e, dolaze u, u, ne znam, u, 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 u neki grad. Doslovno, ajde, e, to je taj on će reći, čekaj, ovdje nešto nije u redu. O, dakle, ovo nešto, ovdje nešto nije u redu. I prijatelj. Ne postoji crkva da ovo radi. Prijatelju, brate u Hristu, ti u Beogradu. Šta je to problem u Crnoj Gori? Da li, da li je... Da li su ti ljudi... O čemu se tu radi? Zbog čega su oni revoltirani? Zašto ih revoltirate? Postoji li način da ti dođeš na taj belveder? Dođeš, pa popričaš s tim ljudima, pa kažeš, dobro, ako se protivite, pa mi ćemo to odložimo. Pa zašto se protivite? Dajte da vas saslušam. A ne da ti kažeš, znaš, ja stotinama godina dolazi srpski patrijarh na Cetinje, to laž. Sramotna laž. Dakle, prvi put je patrijarh srpski na Cetinje došao da intronizuje 1961. godina. Tadašnjeg metropolita gospodina Danena Dajkovića drugi put ga intronizao 1990. godine pokojeni i upokojeni patrijak Pavle Stojčević gospodina uh, gospodina Filohija Radović 61.90. 2021. tri puta, znači pre, prekom dva puta ti kažeš, brutalno lažeš ne trepneš, kažeš stotinama godina srpski patrijaršti intronizuju uh, uh, vladike na Cetinju dva puta praktično od juče, i ti rizikuješ da padnu ljudske glave. U ime čega, čovječe, ti to radiš? Dakle, problem postoji. I problem Crne Gore će doći na mjerni red. Kao što su makedonci. Decenijama, mnogo prije Crnogoraca su oni krenuli u ovo. E sad, šta to znači? Da crkva nekad mjeri vrijeme vjekovima, nekad decenijama, rijetko kad mjesecima i godinama. Da. Dakle, da se u ovim pitanjima mora biti spreman na strpljenje i na trpljenje. To to. Ovako su To reći. zaključak ovoga što se to. sad dešava Makedonci. Što se tiče vaseljanske patrijaši. Ona je lijepo, kao što je 30 godina, Rusima govorila, Vidite, postoji problem u Ukrajini. Očigledno postoji. Riješite to. Ruku na ruku pa obje na srce. Da govorimo istinu. Rusi su nešto preduzeli. Početkom 90. godina. Šta? Prvo, uh, ukrajinci, nacionalni ukrajinci, postaju episkopi u toj crkvi. Svi prvojerački uh, na teritoriji Ukrajine su nacionalni ukrajinci koji govore ukrajinski jezik. Uh, drugo, Moskva im priznaje Samo upravo da imaju sinu, da sami biraju uh, prvo jerarha, uh, da sami imaju financije, potpuno nezavisno od Moskve i tako dalje i tako Dakle, Rusi no, su nešto uradili. Šta je uradila crkva Srbi u odnosu na Crnu Goru? Šta u Berčin? Pa ništa Još gore. <laughs> Nego što je bilo pod Arpilohijom. Još gore. Ponižav, Drugo. Ponižavanje, vrijedzanje, ponižavanje. Darko, sprdanje. kako je sve ovo počelo? počelo je 90. godine tako što je. Svijeti arhijerijski sabor ili sinod, ne držite me za riječ, dakle, sabor ili sinod u Beogradu, Patrijaši, je objavio knjigu, izdavač knjige, izvjesnog uh, dvoprezimenjaka ja Jakšića Durkovića ili Dur Durkovića Durković, Jakšića. Da. Ko koja se zove? Ljubomir. Kad niko tome uh, u Crnoj Gori praktično niti je pokretao to pitanje i rekao je, naslov knjige je, uh, Crnogorska mitropolija nikad nije bila autokefala od, prve, od prvog do zadnjeg slova laž na laž. To je uh, autorizovao kao izdavač Patriaršija Srbije, sinod ili sabor. Dakle, oni počinju to pitanje i onda kažu, a zašto oni to počinju? Tvoj si ti bio autokefalan ili nijesi. neka zemlja, neki na. Nima nikakve veze s tim da ćeš ti sutra dobiti autokefalan. Nikakve veze nema. Dakle, Česi i Slovaci nikad, nisu prije 1998 imali autokefalno, Al Albanci nisu imali, Rumuni nisu imali, Srbi nisu imali prije 1879. nikakvu autokefalnu crkvu. Nema autokefalnu, Pesika arhipiskopija, to nije autokefalna crkva, druže moje. Nemate, ne postoji ni jedan diptih. Gdje, se, gdje ti je taj tomos autokefali? Još i svet, svetog savlja? Ne, sveti Sava koji je jedan, meni simpatičan lik, ali ja ne znam šta je sveto savlja, on je propovedo sveto savlja. Nemate kod svetog savlja nikakvog sveto savlja to su izmislili. Ne, nema ga od predavanja pa, nema ga... ti do predavanja 30 da, dakle, samo, Samo o, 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 ako, ako mogu, uh -huh. dakle, da završim o, ovaj dio. Dakle, crkva Srbije se pravila gluva u odnosu na Makedoniju. Ne 5 dana, ovo kad ti pominješ vrijeme, ili 5 sati, nego 50, 50 i kusur godina. Odnosu na taj problem. 55, tačno je. 55 godina. Pa je, pa je, sad, kad je došlo stani pani, kad su doznali očigledno da će nešto se desiti na ovom sinodu u Carigradu, prije par dana su organizovali brže, bolje, da organizuju neki sastanak. Da pošalju signal okolo, evo mi nešto pričamo, pa evo nešto se dogovaramo, pa će biti, pa će se vratiti pa će makedonci uh, sami sebi pucati uh, uh, u glavu i vratit će se u naše okrilje. <laughs> pa ćemo onda neki Slavdović, uh, neki Fotije, fotije iz izvornika njima dobjasni kako će da se vrate u, u, u obliku u, u jedinstvu sa Nikolajem ili Svetim i tako dalje je dobro. Dakle, dakle tu je vriđanje zdravog razuma. Dakle, uh, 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 misle, uh, pošto je gospodin Porfirije Perić, on je bio u onoj nekoj agenciji za radio difuziju, on se razumije u taj marketing, očigledno, on je mislio da tim trikovima marketičkim, da oni mogu u stvari nekog da varaju, da to odlažu. Da... A uvrzli su priču Hristofa, u priču Kristofara Uvrz... Hila, američkog ambasadora, dakle. pa je sve to dakle. Konak. Ovo je kao situacija u Ukrajini iz oktobra ili septembra 2018. godine, kad je, dakle, u avgustu bio Kiril, patrijarh Moskovski, bio kod Bartolomeja i rečeno mu je, Čenoboj izvoli, razgovarajte, rješavajte, rješavajte pitanje u, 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 jer, druže moj, ti si dobio mandat i od nas, Vasinske patrijaši, i od kompletne istuče pravostane crkve, da na teritoriji svoje jurisdikcije budeš duhovni pastir, duhovni otac uh, svoje djece, svoji čada, ili čeda, ili čada, kako Rusi kažu. Dakle, gospodin Porfirije Perić, neći za koline, uh, zrenjali uh, sada ili ne znam odakle oni sad iz čuruga ne znam, iz nekog tamo iz neke pitomine ove ovaj, ravnine on je, on treba da bude nama duhovni otac on dakle koji se nastavlja i, i na većinu ogromnu većinu njegovih uh, predvodnika koji priča gluposti i nebuloze koji ne zna Crnu Goru ne zna istoriju iako zna to namjerno previđa tako, i koji dolazi onako na cetinje Dakle to je duhovni otac. Ili ovo Jovaniki, kad... evo sad stvarno izvini. Da dakle, samo da završimo da će da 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 obnovi dakle, kapelu. Dakle čovjek kao da namjerno traži đavola. To a... traženje đavola to nema drugog gospodin, imena. Gospodin, gospodin jo, uh, Jovaniki je nesvršeni student uh, fakulteta uh, filološkog u Beogradu. Dakle uh, on je on je završio neku teologiju u u u nekom starijem uzrastu, krštenju Makedonskoj pravoslavnoj crkvi, on ne zna šta priča. Kakvu kapelu da vrati? Kakvu kapelu? Dakle, tu kapelu, to nije kapela, to je crkva Svetog Petra Cetinskog. Srušili su njegova braća Srbi 1924. godine. I na tom mjestu s kamenjem iz Srbije, iz Šumadije su ga dopremili i napravili su nekakvu kapelu. I tu su smjestili njegošće. Dakle, u hram, slušili su hram, prvu crkvu posvećenu svetitelju, svetom Petrom Cetinskom, koji je, pošto ga je kao autokefan uh, vladika Petra II. Petrović njegoš 1834. kanonizo. Uh, otpjevao mu, znači, uh, dao ideju, smislio tekst za liturgijske himne, tropar, kondak arhijerijsko objavljenije o proglašenju svetitelja iz. Unio ga u crkveni kalendar i to crvenim slovima. Dakle, crkveni kalendar koji je objavljivan stranicama grlice kalendara crnogorskog koji je štampan godišnjaka. Dakle, to je mogu autokefalni vladik. To je vladika koji se Ajde, da, sad ne ulazimo u neke ovaj, literature, izvore i tako dalje, ali ako neko vidi tu sliku, njegov potret, koji radi za igla života sa bilom kam, pan kamilavku. Pa među ju, uh, južnim Slovenima se barem zna ko nosi bilu uh, kamilavku. Bugari, Srbi, Makedonci, Crnogorci. Bila kamilavka je. zna se što znači? Ako to nije bitno, pa zašto gospodin Jovanik za promjenu uh, ne stavi bilu kamilavku? Ne smije. Ne samo to. On mora da ćuti. Pro, uh, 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 prošle godine Arhijerijanski sabor mu je brutalno poništio svo nasljeđe njegovog duhovnog oca, gospodina Amfilohija Radović, uh, uh, koje je on... Govorili smo o tome. I deli. tako dalje, i tako dalje, bez riječi, bez, bez jauka. Pravi se kao da ništa nije bilo. E sad... Ja bi se osjećao da, da bude konvencionalan, veoma, veoma neprijatno da mi neko uh, tako blizak, dakle, odnosno da poništava nasljeđe nekog za koga ja tvrdim da mi je to on uzlizo da sam ja. I da idem okolo i pričam ovaj kvešt i oko kapele i oko drugih, i oko drugih stvari. To nije njegovo. Dakle, crkvu, kao što crkvu, ne čini samo klir. Crkvu ne čine samo ni građevine. Šta će tebe prijatelju građevine? Crkve, ako ti uh, ako ti uh, koliko procentualno dolazi uh, u Crnoj Gori uh, na liturgije, od 100 godina je Srpska crkva Koliko dolazi neđeljom na liturgije? Redovno. Nek, nekad je Vaskrs ili kad je Božić. Ili kad je neka litija ovo Ili kad je... Kad je... E, to, da. Pa to najviše. Koliko, koliko ljudi posti? Koliko ljudi zna u stvari uh, molitvu? Zna zašto on tu dolazi? Šta je smisao toga što on dolazi u crkvu ili vjeruje u Boga? Ja kažem, to što je on finac, srbin, englez, to nema veze sa crkvom, niti će to biti njegovo spasenje, niti to religija. Vlado, pri kraju smo. Imaš li ti, pošto znam kako minuciozno pratiš dešavanje u crkvi, i gdje nekoga nagovještaja? Nešto zašto bi se uhvatio u nadi da će Crkva Srbije početi drugačije da se ponaša, da će možda naučiti lekciju iz ovoga što se sad desilo recimo s Makedonskom pravoslavnom crkvom. Ajde. Da će jednom shvatiti da, da ne može ajde, uh, da govorimo... i silom pokušavajući, čizvom pokušavajući da, da upogljati Od da postigne ništa osim revolta da. i na kraju pa da došeka ni ništa u redu. bez poraza. Nešto nije u redu. Ako pravoslavni crnogorci pište po tom crkvom Srbije, ako pište makedonci, Pa nešto nije u redu. Ti kao duhovni roditelj, odnosno kao roditelj, kad ti djete se nešto žali, malo, malo djete, pa nije to djete krivo. Ako ga žuljuju cipule, ako ga nešto boli, pa nije to djete krivo. Ti si mu roditelj, prijatelju moj. Ti vidiš šta je u pitanju. Crkva ima tu odgovor, prava crkva. Da vidiš šta je, šta je problem sa čadom. O čemu se radi? Ovako, Sjetit se. Mada ovdje se ponekad gospodin uh, kako se zove, Bečić je bio neđe u februaru, ja mislim u početku, dok još bio, još je valjda bio... Bio prezidentski skupštine. Evo, on sad više nije prezidentski tako. Nije. Edo. E, kad je bio prezidentski skupštine, od jednog se pojavio kod gospodina Vartolomeja. I da što je tamo ga je primio i to je bilo, mi smo to objavili, šta, kako i tako dalje, tako dalje. Malo se saopštenja nije su je, podudarala, gdje i ovo u Asenske je čovjek primio. To što je čovjek primio ali on predstavlja jednu državu i tako da i nije nikakav problem. I onda je on taj njegova posjete, pored ostalog malo Ruse ovaj, zabrio šta kako dajte objašnjenje i onda je gospodin Porfirije Perić rekao on je uh, Vrtolomej, odnosno uh, Vasenska objavila u kroz to saopštenje u posjeti Bečića da oni očekuju da gospodin Porfirije Perić dođe na fanaru. Gospodin Peris je, dakle, izdao sopštenje i rekao da on niti je planirao, niti planira da ikad dođe na fanaru. Mislim, ono da nikad dođe. Da, nikako posjeti on, on ne planira. Dakle, čovjek koji se prošle godine, da, prošle godine postao patrijarh, koji se praktično <laughs> nije ni javio tamo, a Vasiljanska patrijaršija 2018. kada je dobila ovaj apel Makedonac, dakle, oni su nekoliko puta pozivali neku delegaciju, bilo koju delegaciju Crke Srbije da dođu u fa na Fanaru u Cargrad da razgovara Oni nisu htjeli. Onda je gospodin uh, Vasinski patrijar poslu svoju delegaciju, bio ovaj uh, uh Ema mitropolit Emanuil, njegova desna ruka, bio je u Beogradu. Tamo su ga, tamo su ga primili mrtvu hladu. Dakle, nas to ne interesuje. Znate, mi smo 2002. 3. osnovali uh, pravoslavnu ohridsku arhijepiskopiju u Makedoniji. To je gospodin Jovan Vroniškovski, jedna mala grupica tamo makedonskih sveštenika koji predstavljaju tamo crkvu u Srbiji, u stvari ne predstavljaju ništa. Izvolite to od to je za nas pitanje rješeno. Dakle, oni su se pravili gluvi i pravili su se da ne vidi taj problem, misleći nema problema. Mi, naše sveštenstvo ovdje u Crnoj Gori, niko ovdje nije za, uh, za autokefaliju, svima je super i problem je riješen. A i Bečićeva posjeta, izvini, kao da je imala taj cilj, da je kaže, no, okej, okay, sad se promijenila gospodin, vlast, nema više nikakvih ne, problema. Ne, gospodin, Vartolomej, funkciji, mu dao, gospodin Vartolomej mu je dao, gospodin Vartolomej je dao, ja mislim, uh, neki poklončić za gospodina Joannike da ja ja se razumijemo. On, znači, do, do dana X, dana D, on njega, gospodina Mićevića smatra kanonskim episkopom. Ovdje u Crnogoru. Do dana X. Kao što je smatrao do dana X da su ovi... U Ukrajini. Do, ne, do nezelje je bilo da su I ovi Makedonci. raskolici. Makedonci su raskolici. Od ponedjeljke nisu. Znači, utvrđeno da nisu. E da, do dana X, dakle, da li gospodin Bičić odnio taj poklon gospodinu Janiku Mićeviću? Zašto mu nije uručio? On inače svaki put on ga je primio jedno 5-6 puta ga je on primao u raznim nekim te on njega primi te ovaj bilo jedno 5-6 primanja je bilo u ovom u ovom ovoj rundi sad kad je on bio to što je bio i tako dalje. hoću da kažem dakle problem u Crnoj Gori postoji da on je otišao tamo gospodin Bečić da kaže znate Mi smo nekakve tamo ostatke nekakve lopovske vlasti korumpirali, mi smo to makli, nema nikakvih problema, narod se tači, okuplja sad oko gospodina Ivanike Mićevića i Porfirija Perić. I to je super. Dakle, neko stvarno misli da tamo sjede budale na fanaru. Dakle, da su oni budale, da oni ne vide da do njih ne dolaze sve više i više vijesti šta se to dešava u crnu, kao one slike na setinja, kao i druge stvari i tako dalje. Dakle, gospodin Vartolome je bio lični prijatelj sa gospodinom Aprilohijom Radevićem još i 60. godina dok su zajedno sudirali na Papskom orientalnom uh, univerzitetu u Rimu. Kasnije, gospodin uh, Amfilohije, postao Svještenik u grčkoj pravoslavice, prosim za monaši, ne u srpskoj, ne u, ono, u grčkoj pravoslavici, dakle, on je govorio o grčki. To je za njih bilo ono, on je bio filogrh, grk. Drugo, e, drugo e, odnosno, šta je posljedica toga? Da je, on uvijek posmatrao situaciju u Crnoj Gruji kroz to šta mu kaže gospodina Filohi, vidio je da se nešto mijenja kad je gospodina Plohije oko Ukrajine počeo da uzima stavove promoskovske, proruske i tako dalje, to je veoma neprijatno bilo. Uh, ovaj odjeknulo da on toliko uh, je proruski čovjek, odnosno protiv njih da je to uh, znači stvari su počele da se da se mijaju. Dakle, uh, da rezimiram <laughs> što se tiče ovo je istorijska e, istorijska odluka, istorijska odluka koja za Crnu Goru je to najvažnije. Dakle, meni je drago zbog Makedonaca, jer to je jedna nacija koja, koja je imala jednu tešku, mučnu sudbinu, gdje su pokušavali da ih helenizuju, pa da ih bugarizuju, pa srbizuju, pa ne znam ja već šta i tako dalje, tako dalje, koja se nalazi u, u teškom teškoj jednom okruženju. Dakle, da je uspjela sad, da tako kažemo, da legalizuje svoju jerarhiju i sad kao onaj tajmer uh, sat od kucava za gospodu u Beogradu da uhvate posljednji vagon i da kažu ovo što ovaj više premijer Grujevski danas kaže da, brate, kažu evo sve je rješeno mi ćemo rješiti to što ima ne, ne znam šta ima, imaju samo da riješi to pitanje te jerarhije tih 15-20 svojih sveštenika te pravostalne ohrijske arhipe, da vidi šta će s njima. Nije problem da ih prime u klir tamo u Makedoniji, ali oni ne, žele, ne žele, jer oni žele, jer oni žive ovdje po Beogradu, po hotela, po, tako, tako da je to mo moguće. Da neko... A za Crnu Goru šta ovo konkretno znači? Za Crnu Goru konkretno znači potvrdu da je crkva Srbije izazvala, kao što je izazvala raskol, u Makedoniji nisu izazvali makedonci raskolnici, nego je adresa u Beogradu. Tako je isto Znači, uh, raskol u Crnoj gori, koji je evidentan u zadnje tri decenije, dakle, ovo je, dakle, prepoznavanje problema na Balkanu od strane Vasiljanske patrijaršije. Ja sam očekivao da se to desi i ranije, prošle godine, ovo oko Makedonije, međutim, bila je epidemija, bila je, i tako dalje, i tako dalje, ali, znači, nikad, nikad, dakle, prepoznaje se da postoji problem u, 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 u C, e, to veliki problemi u, u, u jurisdikciji Srbije. E, cr Srbije. Dakle, to je najvažnija stvar, jer to sad prvi put, jer je tačno prije 100 godinu, prije 100 godina racistu, je, a, dva, dakle, 100 godina, znači oni kažu, postoji problem, braćo, prijatelji u Beorodu, postoji problem u vašoj jurisdikciji. Ovo je posljednji... ja mislim da je taj tomos upravo iz aprila 1922. Ne, iz februara. Ili A, u martu, februar. u martu su ga... Et, et, znači, u martu. tačno 100 Zato. godina i... Inače, inače, u tom tomu su se dva puta... Po, na dva mjeseca se pominje autokefala auto, auto Crnogorska pravoslavna crkva. Toliko. Vlado, veliko hvala. Poštovani sad slušalci, kasnije čitalci i gledalci, veliko hvala i vama. je to Vlado Jovanović, govorili smo, odnosno, on je analizirao, a ja sam s pažnjom slušao Prepočuješ i pomalo što <laughs> ovaj, uh, vrlo, vrlo važno istorijski događaj, vrlo važno pitanje, uh, odluku Vaseljanske patrijaršije da primi u kanonsko i liturgijsko jedinstvo je. pod, et, ga... pod nazivom Ohridska arhijepiskopija, arhijepiskopija u kao još uvijek dio Srpske Odnosno, uh, Ohridska episkopija, koja sad kao kanonska jerarhija postoji u obsegu, dilu obsega ka, uh, jurisdikcije Srpske pravoslavne crkve. Eto tako. Hvala vam na pažnji. Dakle, još jednom prijatnom danom vam želim, uz tradicionalni pozdrav i preporuku ne minjajte frekvencije, čitajte naš portal, to je najbolje za vaše mentalno zdravlje i za savršenu informisanost i dok traje agresija Rusije, slavo Ukrajini.